Početku priprema prethodile su informacije da se klub neće takmičiti u prvoj ligi zbog nedostatka sredstava, ali ti problemi su prevaziđeni. U upravi kluba kažu da su razgovarali sa odgovornim ljudima u gradu i dogovorili da klub nastavi sa normalnim radom. Ulogu trenera preuzeo je Dragan Mratinković iz Kragujevca, koji ima bogato iskustvo u radu sa superligaškim klubovima poput Kraguja i Radničkog, zatim u mlađim kategorijama i kao sudija. Počelo se sa treninzima, nema većih promjena u ekipi. Zadovoljan sam sa ekipom, mada nisu sve igračice od prvog dana tu. Juče konačno celokupna ekipa na koju računam, devojke iz ovog grada, je došla na trening. Ekipa je takva kakva jeste, ona je bila prvak prošle godine, znači za tu ligu koja je bila fenomenalna. Sada ćemo da vidimo, nadam se uz neka 2-3 pojačanja, da će ovo da bude stvarno dobra takmičarska ekipa. Cilj je opstanak u ligi. Za ovaj takmičarski rang potrebne su nam još 2 ili 3 igračice na pozicijama korektora i primača, kaže Mratinković. Do kraja nedelje trebalo bi da budu poznata njihova imena. Pa u ovom trenutku ekipa bez pojačanja je, da kažem tako i tako, veoma tvrda i teška borba za opstanak. Sa 1-2 pojačanja bilo bi mnogo lakše trenirati i mnogo lakše igrati. Da me razumete, znači pojačanjima ne dobijete samo to da ste mnogo jači, nego dobijete sigurnost da lakše radite trening. Znači sa većim brojem kvalitetnih igrača možete mlađim igračicama da date kvalitet kojim će oni da napravite. Prvenstvo počinje 14. oktobra, a Vranjanke u prvom kolu gostuju u Beogradu. U prvih 5 utakmica 3 puta će igrati na strani i to sa izuzetno jakim protivnicima i pored toga imaju vere u sebe, a takvog je mišljenja i novi trener. Kaže da je dolazak u Vranje za njega izazov i da je prijatno iznenađen gradom i ljubaznošću domaćina. Ja sam sada u tim godinama da samo izazovi za mene znače nešto napred. Znači bio sam u ekipama koje su stvarno fenomenalne rezultate davali, da kažem i sa mlađim selekcijama i sve. Čak u jednom gradu u Kragujevcu sam vodio 2 ekipe koje su došle do vrha. Ali verujte, izazov, kažu manji grad i sve, ali da kažem izazov za ekipu nekog ovog ranga je za mene prava stvar.